U Sjenici u hotelu Lane završen je trodnevni trening na temu plan obuke štabova za vanredne situacije, a sve u okviru projekta podrška lokalnim zajednicama u odgovoru na izbjegličku krizu. Organizator treninga je Fondacija Ane i Vlada Divca uz finansijsku podršku Američke organizacije za međunarodni razvoj USAID. Nakon završetka obuke lokalnoj samoupravi je poklonjena oprema za vanredne situacije u vrednosti od 10.000 dolara. Organizator treninga zadovoljan odzivom lica koji su prisustvovali edukaciji na temu kako odgovoriti na vanredne situacije. Ovo se sve dešava u okviru projekta koji se zove podrška lokalnim zajednicama odgovora na izbjegličku krizu, a kao rezultat ovog trodnevnog treninga opština Sjenica dobija donaciju u opremi za reagovanje na vanrednim situacijama koja je već počela da se realizuje. U pitanju su kompjuterska oprema, generatori za struju, pumpe za muljnu i običnu vodu. I kao, ajde da kažem, vrhunac te donacije, opština Sjenica će dobiti specijalizovani čamac za spašavanje sa kompletnom opremom koji će stići ovde negde do kraja ovog meseca. Jeste zadovoljni sa odzivom i kakav je posjećenost? Odličan je odziv, veoma smo zadovoljni. Za ova dva dana imali smo već oko 40 polaznika, a sa ovim konačnim danom imat ćemo blizu 60 polaznika treninga, što je veoma dobro rezultat. Fondacija Ane i Vlade Divac u saradnji sa USAID-om već godinu dana unazad znači radi projekat u Sjenici, podrška lokalnim zajednicama odgovoru na migrantsku krizu. Zbog čega baš Sjenica? Pa upravo zbog infrastrukture Sjenice, geološkog položaja Sjenice, zbog naših čestih zima, poplava i šta već nas nije pogodilo, da obučimo ljude kako da deluju u tim vanrednim situacijama i kako uopšte da izađu uprkos svoj toj zimi. Evo kako ovaj trening vidi i direktor Centra za socijalni rad. Čuli smo neke mnoge stvari koje smo trebali znati i prije toga, koje smo naravno znali, a koje smo sad potvrdili naša razmišljanja. Neke stvari koje su nam vrlo važne u budućem radu i koordinaciji sa Centrom azila koji se kod nas nalazi. Tako da u svakom slučaju znači dosta. Na savjetovanju je bilo priče o azilantima, a Sjenica ima Centar za izbjeglice. Zaista je migrantska kriza jedna vanredna situacija koja je pogodila našu zemlju. Ne bismo volili da spekulišemo o tome šta sledi i kako će se ovo dalje razvijati. Republika Srbija ima spreman odgovor na više različitih scenarija. Ono što bih želela da istaknem u ovom trenutku, to je da svakako migrantska kriza ne sme da bude prepreka razvoju lokalnih zajednica koje su prihvatile migrante. Naprotiv, lokalne zajednice ovo treba da prepoznaju kao svoju razvojnu šansu. Nakon završene edukacije koja je trajala 3 dana, organizator je podelio sertifikate učesnicima.